pokušaj sa krilne pozicije rukometašice sa brojem 16, Besson Avun, Radosavljević na drugoj strani, 1-0 za Srbiju, Sanja Radosavljević, Medibe, Njuponin, ponovo pokušaj akcije prema pivotu, evo sada još jedne kontre I ovoga puta njen drugi pogodak na ovoj utakmici. Iskoristili smo dve kontre posle grešaka Kamerunki. Srećem I ovaj napad. Pokušava Radojević I precizno sa krilne pozicije. Tri Njuponin. Ispustila je loptu. Stojiljković. Radojević. Bila je to prilika za novi gol naše reprezentacije. Ne uspeo da nađe svog pivota Juo. Radosavljević. I evo pogotka. Odbrana Katarine Tomašević. Radojević šutira 5-0. Radojević greši, da vidimo imaju li znanja Kamerunke da organizuju kontranapad. Jokum greši. Evo sada prilike za novi gol Srbije. Lepo je to odradila Slađana Poplazić. Rezervom jer su Kina I Kamerun ipak slabije reprezentacije od svih ostalih u grupi. Pravi učinak naših rukometašica, pravu formu. Saznaćemo verovatno već preko sutra. Protiv selekcije Nemačke, sutra je slobodan dan. 7-0, Krpež. Tu nije uspjela da uhvati loptu Mahala Fonin. Krpež. 3-3, Radosavljević, Krpež. Naša krila. Ukupon koja je napravila barem 4 tehničke greške do sada. Opet Radosavljević. Tužno. I evo, prvo gola za reprezentaciju Kameruna, to je 9-1. Sa brojem 5, Juo. I evo drugo gola za selekciju Kameruna, odmah Dijana Radojević, Željka Nikolić. I juče je mnogo kombinovao, dao priliku svim rukometašicama, osim još uvek nedovoljno spremne Andreja Lekić. 9-3, 3 uzasta. Uzeo loptu Radosavljević, u kontru ide Cvić, Števin. I juče se jednu korac su obili, naravno. Ide lopta do Marija Bradović. I vrlo lepo. 11-3 I ona se upisala u listu strelaca. Števin. Sanja Damjanović još 8 golova. Radojević. Obradović. 5-1 igraju u odbrani sada rukometašice Kameruna. Cvić. I vrlo lepo. Pod prečku. Juče je igrala više u novi napad za Kamerun. I evo pogotka. Velivi Liza postiže pogodak za selekciju Kamerun. 8 golova prednosti za selekciju Srbije. Počeo je 20. minut utakmice. Damjanović, Cvić, Željka Nikolić se sjajno ubacila. Zaboravile su je Kamerunke. Števin predvodi kontru Srbije. Damjanović I vrlo lepo Radojević. Lepa akcija Kamerunki, evo I njihovih navijača, nema ih runa, ali sporo to ide, naše su uspele da se vrate na vreme. Vrlo lep skok šut, vrlo lep skok šut, Njuponin, serije grešaka, eto postiže I svoj prvi gol na ovoj utakmici. Števin, Stojiljković, Cvić. Damjanović, Števin, dosta prostora,
Drugi gol Dijane Stevin, sedmerac za selekciju Kameruna. I drugi put su to dobro izdole Kamerunke do kraja prvog dela. Stevin, Obradović, Nikolić, Obradović, Damjanović ima prostor za šut. I vrlo precizno, vrlo precizno pogađa Sanja Damjanović. Do početka svetskog prvenstva boravila u Holandiji na terapijama zbog povređenog ramena. Kako sama kaže, to rame sada u redu. Spremac sa brojem 6, Mosi Sol. Njen prvi gol, 16-8. Obradović, Damjanović, Radojević i evo gol opet sa krilne pozicije. Sa manje grča prema našem golu i evo nekoliko lepih akcija pada. Cvić, Damjanović i opet Dijana Radojević, treći gol. Pravila Mosi Sol, a šutira Stojiljković i pogađa. Kamerunki, taman prilika za još jedan naš gol. Nikolić, laka realizacija, 20-9. Uvele sa 9-0 i tu razliku su naše i održavale do kraja prvog poluvremena. Čak 11 naših rukometašica upisalo se u listu strelaca, što govori o raznovrsnoj igri naše selekcije. U napadu Tun ispustila je loptu pivot kamerunske reprezentacije, rukometašica sa brojem 18, Avun Bepa, a videli ste na drugoj strani kako biti nove bodove i teorijski obezbediti plasman u drugu fazu takmičenja. Ona se igra u Magdeburgu. Međutim, do toje faze ima još važnih utakmica, one tri u nastavku takmičenja, mnogo, mnogo teži zadatak nego u ovim utakmicama protiv Kine i Kameruna, ali ove utakmice služe za uigravanje, služe da naše steknu taj pobednički mentalitet. Slovenija, Rumunija, 16-15 za Rumuniju, a Tunis i dalje vodi protiv Brazila 14-12. Cvić lagano interveniše, onda ipak greši, evo prilike za selekciju Kameruna. I brani Marija Čolić. U prvom poluvremenu odlična je bila Katarina Tomašević, u drugom poluvremenu nastavlja Krpeži pored udarca koji je dobila u glavu, uspeva da oduzme u loptu. A Marija Obradović postiže, odnosno da malo i zavaraju pred mnogo teže rivale. I zbog toga je naravno za svaku pohvalu pobeda, ali treba to uzeti sa odrenom. Olakšavaju posao protivničkoj odbrani. I evo sada lepog prodora i šuta. Evo je sa loptom. Džempu Medibe. Onijen. I još jedan vrlo lep gol. 25-14. Prvi gol za Onijen. Ali odmah na drugoj strani vraća na plus. Treći njen gol, kao juče protiv Kine. Krpež. Još jednom Krpež. Veći reprezentacija. Ovo je 120. utakmica. Evo nove kontre. Rado Savljević. 6-6-5. Nova greška Kamerunki, ali su sada i naše pogrešile, ispustila loptu Dragana Cvić i to koriste Kaći sedmerac za našu reprezentaciju. Dmitrović će pokušati da se upiše u listu strelaca, uspela je. Tomašević, to je bila i Katarina Bulatović koja je u međuvremenu odlučila da igra za Crnu Goru. I evo lepo gola za Kamerun. Biolo, bila je precizna u dosadašnjim pokušajima i sada. Opet će šutirati Duba Biolo. I opet je pogodila. Malo jači ritam naše reprezentacije, malo više
ozbiljnosti. Nikolić I odmah efektan gol, 30:18. Mnogo prostora ostavljaju Kamerunke, ali to I jeste najveća slabost afričkih reprezentacija, ta taktička nedisciplina. Damjanović I vrlo lepo. 31:18, Obradović postiže gol reprezentacije Kameruna Onuku, ali nije gola da utakmice. Mdebe. I pa gol. Bila je blizu, Marija Čolija niše tokom utakmice da menja taktiku Nikolić I uspela da savlada kapitena Kameruna, golmana Abikon Onuku. Prvi promašeni sedmerac za nas. Stojiljković, Dmitrović, vrlo lepo. I Sanja imala određenih problema sa povredom. Igrala je pripremne utakmice protiv Slovačke I Crne Gore, ali 13 golova prednosti izgubile su od Nemačke u prvom kolu, evo I sada gube sa 13 golova razlike. Dmitrović, Stojiljković, Dmitrović I pogoda. Obradović je ušao taj poduhvat. Džempu Medibe, Biono I evo 21. gola. 6 Mosi Sol. Pešlezak, najbolja rukometašica ove utakmice. Poštovani gledalci, toliko u prenosu. Hvala na pažnji I prijatno ponovo se vidimo, čujemo u utorak.